Da izmiruju životne troškove sa platama koje dobiju u Republici Srpskoj građanima je sve teže. Kupovna moć stanovništva mjerena odnosom sindikalne potrošačke korpe i prosječne neto zarade u oktobru 2020. godine je manja u odnosu na prethodni mjesec, prije svega zbog smanjenja prosječne mjesečne neto zarade, dok je vrijednost sindikalne potrošačke korpe u Republici Srpskoj za 25 maraka povećana u odnosu na septembar. Sindikalna potrošačka korpa u Republici Srpskoj u oktobru je koštala 1951 marku, a prosječna isplaćena plata od 964 marke pokrivala ju je sa tek 49,41%, saopšteno je iz Saveza sindikata Republike Srpske. Najveća prosječna plata za 10. mjesec ove godine isplaćena u oblasti finansijske djelatnosti 1451, a najniža u građevinarstvu 664 marke. Niske prosječne plate u oktobru primili su radnici u djelatnosti umjetnosti, zabave i rekreacije 742, u administrativnim i pomoćnim uslužnim djelatnostima 752, kao i u djelatnosti pružanja smještaja, pripreme i posluživanja hrane, hotelijerstva i ugostiteljstva 722 marke. Niske plate dobili su i zaposleni u djelatnosti saobraćaja i skladištenja 746, kao i u trgovini 750 maraka, saopšteno iz Saveza sindikata Republike Srpske. Kako sa niskim primanjima preživjeti, građani ni sami ne znaju. Ne može nikako. Mora se snalaziti. Mora ukrasti ili prevart neko. Kako se vi snalazite? Ja sam u penziji, imam malo veću penziju. Supruga još radi i to je to. A na što vam odlaze najviše novci tokom mjeseca? Za hranu, za hranu. Ja nemam nikakva primanja, mene djeca uzdržavaju. Ona čeka. Ja čekam još godinu dana starosti da bi ostvarila svoju penziju u kojoj sam radila po zakonima ovim našima. A oni sve pričaju, dobro nam je, fino nam je. Biće bolje. Dok sam mogla, radila sam, sad nesposobna sam, problem zdravstveni, ne mogu raditi, normalno ne mogu do penziju, čekam i mene ćerke uzdržavaju. Žalosno, žalosno, žalosno. Obišao sam 92 zemlje svijeta, ali u 21. vijeku da se ovo dešava. Sve kriva politika. Ova zemlja bi mogla još da primi 500.000 radnika da doje da rade. Samo treba uvesti dobru politiku i ekonomiju, da se radi, da se ne krade, žalosno. Ali imamo na čelu najgorega čovjeka u Evropi. Najgorega čovjeka u Evropi koji se mora sporediti sa Sjevernom Korejom. I tamo sam bio i boravio i vidio i južno i sjeverno sam doktor hemije i fizike, pa sam obišao silne zemlje svijeta i radio, ali ovo ovdje liči na Sjevernu Koreju. Sliči nam na Maduro iz Venezuele, sve pokupi i pokrade. Pitajte to naše političare, pa nek vam oni nacrtaju to. A kako vi? Ne pitaj. Porodice u Republici Srpskoj su u oktobru najviše novca trošile za nabavku prehrane 727 maraka, za stanovanje i komunalne usluge 591, te za tekuće održavanje domaćinstva 105 maraka. Nabavka obuće i odjeće u prošlom mjesecu građane je koštala 152 marke, higijena i njega zdravlja 91, prevoz 200, te obrazovanje i kultura 82 marke. Koliko se standard građana iz godine u godinu smanjuje, najbolje oslikava činjenica da je između potrošačke korpe i prosječne plate 2010. godine razlika iznosila 908, a danas 987 maraka.